الله أكبر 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 Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Sljedeći hadis je od Ibn Abbas radijallahu anhu, gdje kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme prenosi od uzvišenog Allaha, kaže: uzvišeni Allah odredio je šta je dobro, a šta je zlo i objasnio ko naumi da uradi dobro djelo pa ga ne uradi, Allah mu ga upiše kao da ga je i uradio. Ako naumi da uradi dobro i uradi ga, Allah mu piše nagradu od 10 do 700 puta ili još mnogo veću. Ako naumi da uradi loše djelo pa ga ne uradi, Allah mu to upiše kao jedno dobro djelo. Ako naumi da uradi loše djelo i uradi ga, Allah mu piše samo jedno loše djelo. Hadis prenosi Imam Buhari i Muslim. Odabrao sam ovaj hadis, mada jel on nema nešto posebno puno da donosi, jel, od propisa i tako dalje. Međutim, i tekako je bitan, kako kažu islamski učenjaci, i ovaj hadis je osnova u pisanju dobrih i loših dijela. Iz ovog, jel, hadisa, mu'min kad vidi Allahov rahmet prema ovom umetu, što je dovoljno. Allahov rahmet prema umetu. I da nekad puno znači da čovjek, jel, treba se truditi da čini dobra djela. Možda nekada je, ako ne uspije da je učini, upiše mu se dobro djelo. Odnosno, ovo je jedan od hadisa koji nadopunjuje hadis Innamela Amalu Binijat, koji malo pojašnjava određena neka pravila situacije u kojoj se vjernik može naći. Znači, vezano za nijet, vezano za namjer. Gdje hadis pojašnjava nekoliko stanja. Na prvom mjestu navodi se: ko naumi da uradi dobro djelo pa ga ne uradi, Allah mu ga upiše kao da ga je uradio. Islamski učenjaci kažu
ovdje značenje hadisa, kad onaj ko naumi da uradi dobro djelo, pa ga ne uradi, Allah mu ga upiše kao da ga je već i, ili kao da ga je i uradio. Da li to znači da samo čovjek namjeri, nanijeti, da bude dovoljno? Znači onako leži čovjek, jer ja bi sad uradio dobro djelo, leži. Da li je to samo namjera? Islamski učenjaci kažu, ne misli se na to, nego ovdje se spominje izraz hemme. El hem znači briga, namjera, nešto u istinu da čovjek uradi, odnosno da čovjek uloži jel maksimalni trud ili da nastoji da uči neko dobro djelo pa nije u stanju. Da znači u istinu nastoji, ne da kažemo sad samo nanijeti jel onako bez veze radi reda, nego čovjek nanijeti, recimo čovjek nanijeti da ode na hač. Jel, i počne prikupljati potrebno, jel, potreban imetak i tako prikuplja. Dođe sezona hađa, međutim on nije u potpunosti prikupljen. Nije sakupio dovoljno novca koliko mu je potrebno da ode na hađa. I onda kaže, recimo, s obzirom, jel, da sam ove godine, da nisam uspio, sljedeće godine, inša Allah, ću, jel, do namiriti, otići. I desi se, recimo, da poslije toga preseli, da umri, sigurno, na osnovu hadisa, jel, kako stoji, da mu se piše nagrada. Jer je on uložio svoj trud, međutim, nije uspio. Ili čovjek uloži, prikupi novac, pripremi se, međutim, ne uspije dobiti vizu i... No. Ili, znači, bilo koji trud, ili čovjek, recimo, ko što se često puta može desiti. Čovjek se pripremi, jel, za neku aktivnost, za predavanje, za neku davaciju aktivnost, jel, krene i na putu se desi bela da ne mogu ni stići. Ili da ne mogu ni uopšte otići. Ili da propane sva ta aktivnost i tako dalje. Znači, on je sa svoje strane uložio, međutim, nije bilo dovoljno, odnosno nije se, jel, ispunilo ono što je namjerio. Međutim, hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o kojem govorimo, navodi da mu uzvišeni Allah piše nagradu. A da zatim kaže, onaj ko uradi dobro djelo, ko uspije da ga uradi, Allah mu piše nagradu kao 10 dobrih djela do 700 puta i više. Ovdje se spominje i više. Znači nije ograničeno na 700 puta, nego i više. Znači čak nekad može djelo i više koliko. Naročito post, za koji uzvišeni kaže, osim posta on post je moj, ja za njega posebno nagrađujem. Znači posebna nagrada postoji za post. Ovdje vidimo, kao što smo napomenuli na samom početku, Allahu rahmet, jedno dobro djelo počini od 10 pa više. Jedno dobro djelo od 10 pa više. Koliko Allah subhanahu wa ta'ala otvara vrata dobra, otvara vrata rahmeta, otvara mogućnost ljudima da zaradi dobra djela. Znači, nekada čovjek može učiniti dobro djelo, da mu se upiše 700 dobrih djela. Nekad može učiniti dobro djelo, da mu se upiše 500 dobrih djela. Može nekad čak više i od 700. Jer kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, do 700 puta ili još mnogo veću. Ili još mnogo veću nagradu. Zato mi je Allah 700%. Više, znači, nekad čovjek sitnu stvar. Zato kaže, zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad pogledamo stvari Islama, vidimo da su one usko povezane. Zato Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, la yahkaruna ahadukum min al-ma'ruf shay'a. Neka niko od vas ne prezire bilo koje dobro djelo. Ne zna čovjek gdje Allah može spustiti bereket i gdje može povećati nagradu. Možda zbog sitnog dobrog djela Allah ti upiše 100 dobrih djela. Možda ti piše 200, možda ti piše 700, ne znaš. To je kod Allah. Ono što kažemo, jel, mi možemo nagradu za određena djela reći onako kako je preneseno. O ispravnosti djela možemo presuditi, ali o nagradi ne možemo. Neka ta nagrada može biti, ne može biti nikako, ništa. Nekad može biti nešto, nekad može biti duplo, nekad može biti veća, nekad može biti puno, puno veća. To je Allahov stvar, jel, u kojoj ljudi nemaju presudnu stvar, odnosno tu važi ili ulogu ima onaj koji čini djelo od njegove namjere, jel, koristi njegovog djela i tako dalje. Stoga čovjek
Jer nikad ni jedno dobro djelo ne treba da omalovažava. I ne znamo gdje Allah subhanahu wa ta'ala može otvoriti vrata dobra. Jedan može omogućiti da za malo djelo dobijemo veliku nagradu. Koliki je Allahov rahmet. Zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah milosti prema ljudima više nego što su njihove majke milosti prema njima. Zar nije ovo dokaz Allahove milosti? Allah ti daje 700 dobrih djela za jedno. Ti uradiš jedno, kao da radimo posao koji, za koji se zaradi marka, a plati nam čovjek 700. Ti očekuješ sad djelo, uradiš djelo koje vrijedi, posao koji vrijedi, da zaradiš marka. On ti kaže, ne, evo ti 700. Što sigurno kažem, jedan dokaz i razlog zbog čega da baš napominjem i obratim pažnju na ovaj hadis. I neka vam bude čisto na umi. I kad govore ljudi, i kad žele da, jel, imaju loše mišljenje o Allahu, i kad žele da kažu da, da je Islam vjera pretjerivanja, da je Islam vjera omalovažavanja, da je Islam neka kruta i gruba vjera, navedimo im hadis. Zar nije dovoljan dokaz? Zar nije dovoljan dokaz da ti Allah za jedno dobro djelo nudi 700 dobrih djela da upiši? Da treba neki veći dokaz? Da treba nešto veće pojašnjenje? Gdje to ima? Gdje danas? Gdje se danas toliko nagrađuje? Tako naravno, samo možete naći u Islamu. Samo u Islamu. Zatim kaže, ko naumi da uradi loše djelo, pa ga ne uradi, Allah mu to upiše kao jedno dobro djelo. Ovdje, jel, namjera prema lošem dijelu može imati nekoliko oblika. Kao prvo, znači misao, samo pusta misao onako prema lošem dijelu ne smatra se namjerom i ne broji se, jer znamo da je Allah poslanik on napomenuo da, jel, da ljudi neće odgovarati za ono, za svoje misli koje ne budu ili rekli ili sproveli u djelu. Znači koji ne budu rekli ili sproveli u djelu. Evo Marina. Što znači da sama misao ni se smatra namjerom, ni se broji. Osim u izuzetku islamsku, neki islamski učenjaci uzimaju izuzetak harema. Uzimaju izuzetak harema gdje kažu da se čak i namjera uzima, čak i pomisao na tog djela. Zato su neki od ashaba, kako se sjećam Ibn Abbas, da su napustili nekako, izbojati zbog toga. Znači da se jel, zbog, jel, da se ne uvećavaju, da, odnosno da loše djelo u Meki je količinski veći nego van harema. Znači veći u haremu nego van harema. To je znači bio povod neki da su od ashaba, čak se leusali, znači napustili, izašli bojeći se za svoje grijehe. Kako se oni bojali za svoje grijehe, onda kako je naše stanje. Također, kad kažemo drugi stepen je da čovjek ima čistu, jel, jaku namjeru, znači ne samo pomisao, nego jaku namjeru da nešto uradi. U takvoj situaciji sam sužnjač kaže da li se broji ta namjera, da li mu se piše, znači da čovjek iskreno namjeri da nešto uradi pa kasnije odustane nešto tako. Ili desi se neka pometnja pa ne uradi. Oko toga se sam sužnjač različi neki kažu da se to broji u loše djelo. Međutim ovdje u hadisu tačno možemo reći da je situacija koju hadis govori, znači 100%, ona kada čovjek naumi i krene da učini, znači 100% odluči da učini jedno djelo i potom ga boje boja bogobojaznost, odnosno strah da Allah priča. Čovjek se sjeti. Kao što je slučaj, jel, trojice koji su bili zatrpani u pećinu, pa su molili Allah dobrim djelima. Jedan je svojim dobročinstvima, roditeljima. Jedan od njih je spomenuo svoje djelo, jel, da je htio da, odnosno sviđala mu se, jel,
neka jel, Amidžićna ili šta je već, pa je on posudio para, pa htio da iskoristi priliku da, pa ga ona spomenula pred sami, jel, čin, napomenula ga, boj se, jel, Allaha i ne raskidaj prsti, jel, djevičanstva, osim sa njegovim pravom, a to je brak, to je brak. I on je odustao. To je znači, on je, jel, upisano u dobro djelo, jer ga je napomenula na bogobojaznost. I to je bio razlog da on odustane, da on odustane od toga. I to je sigurno opisano dobro djelo. Međutim, ako čovjeka, recimo, od činjenja lošeg djela, spriječi nešto drugo, strah od ljudi, ili da se to ne proširi, ili nešto drugo, mimo znači bogobojaznosti, to mu se piše u dobro, odnosno to mu se piše u loše djelo, kao da ga je učinio, piše mu se kao da ga je učinio, ili ako odustane, jel, ako ga spriječi, znači nešto drugo, znači ne znači da ulazi u ovu situaciju, u ovu situaciju ulazi onom ko ga spriječi bogobojaznost, ko odustane radi bogobojaznost, znači sjeti se Allah, sjeti se da je to loše djelo, sjeti se da će odgovarati za to, pa odustani od toga. A kaže ko naumi da uradi loše djelo i uradi ga, Allah mu piše samo jedno loše djelo. Znači jedno dobro djelo, 10 do 700. Jedno loše djelo, jedno loše djelo. I to ovdje se ne spominje, kaže jedno potpuno loše djelo. Kao što se kaže ovdje gore, kaže ketebehallahu haseneten kamile, potpuno dobro djelo, jer onaj ko naumi da ga uradi, pa ga ne uradi, Allah mu upiše potpunu nagradu za dobro djelo. Ovdje se u zadnjem dijelu koristi izraz samila ketebehallahu sejjeten vahide, upisano je jedno loše djelo, ne piše sejjeten kamileten, puno znači dobro djelo, možda nekad ne bude loše djelo, možda nekad ne bude, jel, ono loše djelo u potpunosti kao nagrada za dobro djelo. Međutim, u suštini pravednost i rahmet Allahov prema muslimanima, jel, da za jedno dobro djelo 10 do 700, a za jedno loše djelo jedno loše djelo upisano. Čak u nekim rivajetima se spominje da se čak i odgađa opisivanje, da se čovjek pokaje i tako dalje, ali dovoljan je da ovo znak Allahovog rahmeta, da se za jedno dobro djelo piše čovjeku jedno, znači za jedno loše djelo piše jedno loše djelo, a za dobro djelo 10 do 700. Međutim, jel, čovjek ne treba da omalovažava svoja loša djela i da uveličava svoja dobra. Jer, kao kaže poslanik selem, puno onih hadisa koji govore i upozoravaju da neka čovjek možda učini i izgovori neku riječ koja ga može odvesti od noća humana. A također i riječ da ga može, jel, dići na stepen Allahovog rahmeta i zadovoljstva. Ali, što kaže, kao što kažu islamski učenjaci, jel, kažu čovjek ili mu'min živi između straha i nade. Straha od Allahove kazni i da ga znači neće upropasti neko njegovo loše djelo i nade da će Allah oprostiti njegove grijehe i uvesti ga u džennet. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i učini nas od one skupine koja je u Kur'anu. Allahu akbar, Allahu akbar. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا فضيلة الله إما يتي أسن دوك يا إتواكي وانا يكوين سليدي إن كرفال الله يا نعني كذا نسمة رمضان أنا من المشركين. إسلامسكا إنترنت سترانيسا من بيت ما غرد طير في الربا أو لحق جرح
كلما فتح زهر أو سرافه ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu Akbar.